Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. Ovo su vijesti dana za 15. april. Katniću i Lazoviću određen pritvor nakon saslušanja u specijalnom tužilaštvu. Poslanici vladajuće koalicije pozdravili hapšenje Katnića i Lazovića. Maksimalna kazna zatvora za ubistvo Šejle Bakije. Sjutra povećanje oblačnosti, u popodnevnim satima moguća kiša. Bivšem glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću i nekadašnjem policijskom funkcioneru Zoranu Lazoviću određeno je zadržavanje do 72 sata nakon saslušavanja u specijalnom državnom tužilaštvu. U svojstvu svjedoka danas je saslušan i bivši pomoćnik direktora uprave policije Enis Baković. SDT sumnjiči Lazovića da je dozvolio otvaranje crnogorske granice za ulazak plaćenika kavačkog klana Veljka Belivuka i Marka Miljkovića i spasavanje Duška Roganovića teških optužbi, a Katnić je da mu je u tome pomagao, prenose mediji. Lazović je sinoć saslušan u SDT-u gdje je negirao sumnje tužilaštva, a na pitanja tužioca nije odgovarao. Kako su saopštili njegovi advokati Zoran Piperović i Stefan Jovanović, radi se o predmetu u kojem je osumnjičeno više lica, a u kojem je i bivši specijalni tužilac Saša Čađunović označen kao član kriminalne organizacije. Negirao je u potpunosti izvršenje krivičnog djela, stavljam na teret stvaranje kriminalne organizacije i dva krivična djela zloupotrebe službenog položaja. Nije odgovarao na pitanja tužioca i ja sam bio saglasan i Stefan je bio saglasan da ne odgovara iz jednog jedinog razloga. Mislim da ovo što je njemu stavljeno na teret i ovo kako je to koncipirano, koliko tu pravne logike ima, ni ja ne bi odgovarao što kaže majici, a ne tužiocu. Advokat Dragutin Durutović rekao je da je po službenoj dužnosti zastupnik bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Nemam puno informacija, sve ste čuli već iz medije od mojih kolega. Stavlja mu se na teret u učešće u kriminalnoj organizaciji i zloupotreba službenog položaja. Detalje ne znam, nisam pristao sa saslušanju, dakle samo sam pristupio za preuzimanje rešenja o zadržavanju. Nemam te informacije zato što nisam pristao njegovo saslušanju, već sam samo bio branilac prilikom preuzimanja rešenja. Da li ću i dalje biti branilac, to zavisi od njegove volje. Danas je u specijalnom državnom tužilaštvu pred specijalnim tužiocem Milošem Šoškićem saslušan i bivši pomoćnik direktora uprave policije Enis Baković. Saslušan je u svojstvu svjedoka u slučaju koji se vodi nakon jučerašnjih hapšenja Lazovića i Katnića. Zbog tajnosti ne bih mogao više da kažem, rekao je advokat Stefan Jovanović, jedan od branilaca Lazovića. Pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja pretresaju porodičnu kuću Zorana Lazovića u Podgorici. Pretres njegove porodične kuće u podgoričkom naselju Zabjelo sinoć je odgođen jer su policajci prethodno satima pretresali njegovu imovinu u Bijelom polju. Poslanici vlasti i opozicije različito su reagovali na hapšenje bivših visokorangiranih članova policije i tužilaštva Zorana Lazovića i Milivoja Katnića. Dok predstavnici vladajuće koalicije pozdravljaju hapšenje i najavljuju nastavak obračuna sa, kako kažu, kriminalnom hobotnicom, iz opozicije pozivaju na poštovanje prezumpcije nevinosti. Poslanik Nove srpske demokratije Dejan Đurović kazao u izjavi za Adria televiziju da su se hapšenja mogla očekivati, te da je samo bilo pitanje trenutka kada će Katniću i Lazoviću biti stavljene lisice na ruke. Ja se nadam da će ruka pravde stići sve one koji su osim njih uradili to ne samo 2016. godine, nego i njihov odnos prema opozicijnim liderima, tadašnjim, a sadašnjem predsjedniku Skupštine gospodinu Mandiću i lideru Demokratske narodne partije Milanu Kneževiću. Ne samo prema njima, bilo je tu i prema visokim funkcionerima tadašnjeg Demokratskog fronta, sad Koalicije za budućnost Crne Gore. I ako gledate ono reakcije juče građana Crne Gore, možemo zaključiti da je na opšte zadovoljstvo ova dvojica pripadnika policije i specijalnog državnog tužilaštva juče bila uhapšena. Jelena Nedović iz Pokreta Evropa Sad ističe da političari moraju stvoriti nezavisne i samostalne institucije, te da svako miješanje u njihov rad
ne može imati opravdanje. Ono što mi treba da uradimo, da pošaljemo poruku da nema nedodirljivih, odnosno upravo takvu poruku je poslalo specijalno tužilaštvo ovim poslednjim hapšenjima koje smo imali upravo juče, što će se naravno u budućnosti desiti, to ostavljamo njima da vode svoje postupke bez pritiska javnosti. I ponavljam, naše je da im obezbijedimo takvu atmosferu da mogu u njoj da rade i da naravno prave najbolje rezultate, a to isključivo mogu kroz unapređenje od toga da počnemo od njihovih plata, uslova u kojima rade. Poslanik opozicionih socijaldemokrata Nikola Zirović kaže da nije prijatno vidjeti da se visoki funkcioneri sudstva i tužilaštva nalaze u prostorijama specijalnog policijskog odjeljenja i da im je određen pritvor, ali da nije prijatno vidjeti ni pokušaje prisvajanja ovog događaja od strane brojnih političkih partija. Ono na što ja pozivam jeste da svi državni organi obavljaju svoj posao u skladu sa zakonom. Mi koji se bavimo ovim vrlo odgovornim poslom i koji na neki način kreiramo i mišljenje javnosti da poštujemo prezumpciju nevinosti i svakako vjerujem da će nakon što nadležni državni organi završe sa onim što je njihov posao, da ćemo imati više detalja, više informacija. Ono što zaista mogu da kažem da smo mi u prethodnom periodu imali veliki broj takozvanih spektakularnih hapšenja, veliki broj pokušaja prisvajanja zasluga za ta hapšenja, da bi nakon toga, nakon određenog vremena koje su proveli u pritvoru, svi ti ljudi danas bili na slobodi, slobodno šetali Crnom Gorom. Katniću i Lazoviću nakon saslušanja u specijalnom državnom tužilaštvu određeno je zadržavanje do 72 sata. Info Plus, nastavljamo vijestima sa političke scene. Poslanici Pokreta Evrope sad povući će predlog izmjena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju kojim je bilo predviđeno da se starosna granica za odlazak u penziju sudija Ustavnog suda podigne sa 65 na 67 godina. To su najavili poslanici Vasilije Čarapić i Darko Dragović nakon konsultacija sa glavnim pregovaračem sa Evropskom unijom Predragom Zenovićem i pregovaračem za temeljna poglavlja Bojanom Božovićem. Čarapić i Dragović su predlog izmjena zakona o PIO Skupštini Crne Gore dostavili 10. aprila. Predsjednik poslaničkog kluba socijaldemokrata Boris Mugoša pozvao je sve parlamentarne partije da završe započeti proces izbora 7. sudije Ustavnog suda. Mugoša je pozdravio odluku Pokreta Evropa sad da povuče predlog izmjena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Umjesto ovog nepotrebnog i problematičnog eksperimenta, pozivam sve parlamentarne partije da u najkraćem mogućem roku završimo započeti proces izbora 7. sudije Ustavnog suda, naveo je Mugoša. Aktualni ambasador Evropske unije u Sarajevu, Johan Zatler, imenovan je za novog ambasadora Evropske unije u Crnoj Gori. Iako je spoljna politika i dalje u nacionalnoj nadležnosti država članica, Evropska unija ima zajedničku spoljnu i bezbjednosnu politiku i prilično veliku diplomatsku službu širom svijeta. Ilir Đokaj osuđen je prvostepeno pred Višim sudom u Podgorici na maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora za ubistvo Šejle Bakije, počinjeno u septembru 2021. godine na Karabuškom polju u Tuzima. Prvostepenu presudu izrekao je sudija Veljko Radovanović. Advokatica Tijana Živković, punomoćnica oštećene porodice, rekla je da je presuda kakva takva satisfakcija porodici. Smatra da je presuda zasnovana na dokazima. Sud nije pronašao olakšavajuće okolnosti na strani okrivljenog, a što se tiče otežavajućih okolnosti, sud je naročito uzeo u obzir činjenicu da je okrivljeni lišio života oštećenu pred njenim roditeljima i ispred njene porodične kuće, kao i okolnost da je imala oštećena svega 19 godina. Dakle, sud je prihvatio kako pravnu kvalifikaciju optužnice, tako i činjenične navode, činjenični opis izvršenja krivičnih djela i u tom smislu ja kao punomoćnik oštećene porodice jesam zadovoljna. Advokat Srđan Ljašković, branilac Đokaja, rekao je da je presuda donijeta putem pritiska, te da sudovi olako donose takve odluke. Istakao je da ni jedan dokaz odbrane u ovom postupku nije izveden, te najavio da će uložiti žalbu Apelacionom sudu Crne Gore. Sudija je u obrazloženju presude rekao da su izvedeni svi dokazi koji su izvedeni. Ja postavljam sad javno to pitanje i sudu i svima. Koji to dokazi? Dokazi koji je predložilo tužilaštvo i nevladine organizacije. Smatram da olako sudovi donose presude na 40 godina zatvora. Nijedan dokaz odbrane u ovom postupku nije
nije izveden. A onda da vas vratim na početak ovoga suđenja na gospođu Popu, na Zdravka Krivokapića, Drita Nabazovića, na predsjednika opštine Tuzi, na sve nevladne organizacije u Crnoj Gori koje su izvršile pritisak na sud. Suđenju je prisustvovala izvršna direktorica Centra za ženska prava Maja Reičević, koja je odbacila optužbe da je nevladin sektor uticao na sud. Istakla je da su samo radili svoj posao i pratili suđenje za femicid. Ova presuda, nažalost, neće vratiti Šejlu, koja je u vrijeme kad je ubijena imala 19 godina, ali šalje jednu snažnu poruku, konačno mogu da kažem, da ipak pravosuđe počinje ozbiljno da shvata pitanje nasilja nad ženama i vjerujem da će ona imati odjeka u javnosti i da će poslati poruku žrtvama da je ipak pravosuđe na njihovoj strani. Želim da ova presuda ohrabri sve žene da ne trpe nasilje, da ga na vrijeme prijave i da i za institucije također da rade efikasno i brzo, da štite žrtve nasilja onako kako zakon nalaže. Viši sud je Đoka je osudio za teško ubistvo Šejle Bakije na kaznu dugotrajnog zatvora od 40 godina, za ubistvo u pokušaju za ranjavanje Šabana Bakije na 4 godine i na 1 godinu zatvora za nedozvoljeno držanje oružja. Ministarka prosvjete, nauke i inovacija Anđela Jakšić-Stojanović i predsjednik opštine Tivat Željko Komnenović obišli su radove na izgradnji osnovne škole Branko Brinić u Radovićima, koji treba da budu završeni u prvom kvartalu naredne godine. Nova osnovna škola Branko Brinić zauzimaće površinu od 2800 metara kvadratnih, a ukupna vrijednost projekta je preko 5 miliona eura. Kao što vidite, radovi teku planiranim dinamikom. U pitanju su radovi na školi površine 2500 kvadrata i vrtiću oko 300 kvadrata. Procijenjena vrijednost radova je 4,7 miliona bez PDV-a i nadamo se do kraja godine, odnosno mart 2025. da ćemo imati završetak radova na ovom objektu. To znači da će 2025. a 26. školska godina početi za naše mališane u jednom vrlo savremenom objektu po uzoru na najsavremenije objekte Evrope i svijeta. Komnenović je ukazao da je nakon više decenija ovo prvi školski objekt koji se gradi na teritoriji Tivatske opštine. Moram zaista da prije svega pohvalim izuzetnu saradnju sa Ministarstvom prosvete, nauke i inovacija i ministarkom Jakšić-Stojanović na ovom projektu, koji je praktično nešto što prije svega ovaj kraj koji ima i najstariju školu na narodnom jeziku u današnjoj Crnoj Gori odavno i zaslužuje. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Sestra ubijenog policajca Slavoljuba Ščekića, Slavica Ščekić, poručila je nakon pretresa u apelacionom sudu da se plaši da će se ukinuti pritvor optuženima za ubistvo njenog brata. Neću to prihvatiti ni po cijenu sopstvenog života. Ne mogu prihvatiti da ubice mog brata šetaju slobodno. Jednostavno ne mogu i neću. Moje dalje postupanje zavisit će od odluke vijeća sudija, navela je Slavica Ščekić. Nacionalni parkovi Crne Gore od početka godine prihodovali su 155.761 euro, skoro duplo više nego u isto vrijeme prošle godine, saopšteno iz tog javnog preduzeća. Javno preduzeće za nacionalne parkove Crne Gore nastavlja sa rekordima i 2024. godine. Preduzeće je od početka godine do 14. aprila prihodovalo 155.761 euro, što je za 95% više nego lani, kada je za isti period prihod bio 79.968 eura, navodi se u saopštenju. Direktor tog preduzeća, Vladimir Martinović, kazao je da su ostvareni prihodi najava još jedne uspješne poslovne godine. Bivši radnici Košute ponovo su blokirali magistralni put Cetinje-Podgorica. Njihova predstavnica Dijana Vujović ukazuje da im se niko iz vlade nije obratio nakon što su predali zahtjeve ministru ekonomskog razvoja Niku Đeljošaju. Vujović ističe da će se u petak okupiti ispred zgrade vlade u Podgorici. Bivši radnici Košute traže isplatu 9 neisplaćenih plata za 693 radnika u iznosu od skoro 3 miliona eura, kao i povezivanje radnog staža za njih 81. Kontrola optužnice protiv nekadašnjeg direktora uprave policije Slavka Stojanovića zakazana je za 29. april u Višem sudu u Podgorici. Specijalno državno tužilaštvo je specijalnom odjeljenju Višeg suda u Podgorici krajem marta predalo optužnicu protiv Stojanovića za krivična djela zloupotreba službenog položaja i nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija.
Na današnji dan, prije tačno 45 godina, u 7 časova, 19 minuta i 50 sekundi, zemljotres intenziteta 9 stepeni Merkalijeve skale izazvao je katastrofalna razaranja na cijelom Crnogorskom primorju na dužini od preko 100 km. Epicentar zemljotresa bio je u Jadranskom moru između Ulcinja i Bara, 15 km od obale. U zemljotresu 101 osoba izgubila je život u Crnoj Gori, a 35 u Albaniji. Šteta je registrovana u Ulcinju, Baru, Petrovcu, Budvi, Tivtu, Kotoru, Risnu i Herceg Novom, a razoreno je 250 naselja. Manjih oštećenja bilo je i u Podgorici. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da iza rezolucije o Srebrenici stoje zapadni sponzori, dodajući da će se eventualnim usvajanjem tog dokumenta na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija otvoriti Pandorina kutija. Vučić je kazao da Srbiji nisu veliki izgledi po pitanju rezolucije o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama jer protiv sebe ima najdominantnije svjetske sile sa zapada. Nama izgledi nisu veliki, protiv sebe imamo najdominantnije svjetske sile sa zapada i nema tu mnogo šta da se krije. Oni su, kad je reč o rezoluciji za Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, svi su sponzori te rezolucije, 17 zemalja sa izuzetkom Novog Zelanda, Čilea, Čilea iz razumljivih razloga. Gotovo sve i Ruande, naravno, zbog Hutua i Tutsija i onoga što je tamo učinjeno, to je bio zgodan primjer. A glavni ko-sponzori su upravo Ruanda i Nemačka, dakle, sve ostalo su zemlje, dakle, od Sjedinjenih Američkih Država, Italije, Francuske. Vučić je ukazao da bi se usvajanjem rezolucije o Srebrenici otvorila Pandorina kutija, a to nikome neće donijeti ništa dobro. I sve te trikove dečije kojima mislite da možete da nas ubedite, nije problem. Na silu to uradite kao što ste uvek radili na silu, ali ćete ovog puta se suočiti ne samo sa činjenicom da neće biti jednoglasno, a svaki put je do sada bilo jednoglasno, jer mi čujemo, nama i ruski prijatelji kažu, pa mi ćemo posle ovoga, otvorili su Pandorinu kutiju. Pa svake godine će da imaju samo predloge rezolucije o genocidu počinjenih nad našim narodom. Vučić je kazao da je važno da Srbija napravi razliku između onoga ko su joj partneri, a ko prijatelji, i dodao da će u narednom periodu Srbija imati prilika da to sazna. Ne možete da kažete da su vam prijatelji oni koji vam komadaju teritoriju i pri tome to nazivaju civilizacijskom vrednošću, pri tome nazivaju to prijateljskim odnosom prema Srbiji. Hvala ti. Mnogo te poštujem, mnogo si jak. Bićeš nam partner u milion stvari. Ali nemoj baš da se družimo. Nemoj baš da nam pričaš o tome da bi nam bio dobar gost na slavi i mi tebi da dolazimo na slavu. Nema baš previše smisla. Tako da nikome ništa nismo loše rekli, nikome ništa ružno nismo uradili, ali ono što je važno to je da ljudi znaju da napravimo tu razliku i sada ćemo imati više nego dobrih prilika da napravimo razliku između partnera i prijatelja. Vučić je zaključio da će inicijativa za prijem Kosova u Savjet Evrope sutra proći na zasjedanju parlamentarne skupštine te organizacije, ali da će se glavna bitka voditi 16. maja, kada bi trebalo da se održi sjednica Komiteta ministara Savjeta Evrope koji donosi konačnu odluku. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, jer slijedi prenos četvrtfinala ABA lige između Crvene zvezde i SC derbija. Pratite nas i na portalu adria.tv. Ugodan ostatak večeri vam želim. Dragi gledaoci, pratite vremensku prognozu. Utorak nas u prvom dijelu dana očekuje promjenjivo oblačnost sa sunčanim periodima. Poslije podne se očekuje povećanje oblačnosti, a krajem dana u južnim i jugozapadnim predjelima slaba kiša. Već u večernjim satima se očekuju umjerena i jaka kiša ili pljuskovi sa grmljavinom, i to u većem dijelu zemlje. Vjetar će biti umjeren do jak, ponegdje na udare i veoma jak južnih smjerova. Kada je riječ
O temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će biti od 5 do 17, dok će najviša dnevna biti od 16 do 25 stepeni. U Podgorici se tokom dana očekuje postepeno povećanje oblačnosti. Krajem dana mogućnost za slabu kišu, a tokom noći će biti kišovito. Vjetar će biti umjeren do jak, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 15, najviša dnevna 24 stepena. Ostanite uz kanal Adria televizije.